Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova. Most u Mrčajevcima kod Čačka srušio se jutros usled obilnih padavina i bujičnih poplava koje su proteklih dana pogodile Srbiju. Vanredna situacija proglašena je u 52 grada i opštine. Zbog velike količine padavina došlo je do izlivanja reke Musine, pa putevi Rekovac Trstenik i Mrčajevci Kraljevo kod mesta Adrani od juče nisu prohodni. Poplave u Srbiji nanele su znatnu štetu infrastrukturi, a stanovnici više mesta morali su da budu evakuisani iz svojih domova. Poplavni talas kreće se ka Kuršumliji, Prokuplju i Doljevcu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da Beograd čini sve što je u njegovoj moći da sačuva mir, ali da to više ne zavisi od Srbije. On je na konferenciji za novinare pozvao međunarodnu zajednicu da zaustavi premijera privremenih prištinskih institucija Albina Kurtija, jer ako se to ne desi, nema više o čemu da se priča. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je da je sinoć u Severnoj Mitrovici bilo opsadno stanje, da su kosovski specijalci maltretirali građane i pokušavali da uhapse Srbe. Ovog jutra nema oklopnih vozila, ali je policija prisutna u, kako je rekao, Škodama. Priština i dalje blokira prolaz vozila sa srpskim registracijama preko administrativnih punktova. Građani nastavljaju proteste zbog hapšenja četvorice Srba. Rotari klub Stara Pazova proslavio je svoj 14. rođendan i na svečanosti prezentovao akcije realizovane u prethodnoj godini. Dejan Živković je izabran za novog predsjednika Rotari kluba, a Filip Tabaković je novi predsjednik Rotar Akta, podmlatka ovog kluba. Rotari klub Stara Pazova prepoznatljiv je brojnim aktivnostima humanitarnog i socijalnog karaktera, a u prethodnoj godini bilo ih je više od 15, istako je odlazeći predsjednik Slavko Uzelac. 2022. godinu je obeležilo svečano uručenje M-Bot robotića školama u Starim Banovcima, Golubincima i Inđiji. Također opremljena je prostorija vrtića u Novoj Pazovi, objekat Bubamara, edukativnim sadržajima koji su dobijeni kroz Global Grant. Rotari je pomogao i organizaciju jubilarnog Minitini Festa novčanom donacijom. Bilo je i humanitarnih predstava, donacije dronova školama, krečenja i oslikavanja COVID ambulante. Sve u svemu, bila je ovo jedna uspešna rotarijanska godina, a za naredno su također planirane brojne lepe humanitarne akcije. Svi ljubitelji balota u nedjelju 18. juna takmičit će se na celodnevnom turniru u naselju Banovci Dunav, koji se već sedmu godinu zaredom održava u oči seoske slave. Na turnir se prijavilo oko 20 ekipa, najviše iz Vojvodine, a pored ekipe Banovci Dunav učestvovaće i ekipe iz Topole, Novog Sada, Subotice, Pančeva, Inđije, Stanišića, Boleća, ali i iz drugih mesta. Kao i svake godine, pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova. Obaveštavaju se građani da će se u periodu od 17. do 22. juna vršiti tretman suzbijanja larvi komaraca iz vazduha na teritoriji Staropazovačke opštine. Isti će se izvršiti na sledećim lokalitetima: kanal Budovar, Belegiška Ada i Dunav. Početak tretmana planiran je za 8 časova, a preparat koji se koristi nije opasan za pčele. Crveni krst Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi organizuju u nedjelju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi od 8 do 10.30. Transfuziomobil će biti ispred osnovne škole u Golubincima, a od 11.30 do 14 časova ispred mesne zajednice u Vojki. Naredne sedmice pretežno sunčano i osetno toplije. Maksimalne temperature oko i malo iznad 30 stepeni već početkom sedmice, dok će u sredu i četvrtak 21. i 22. juna najviše vrednosti dostići 35 stepeni u većini mesta Srbije. Krajem perioda ponovo nestabilno sa uslovima za pljuskove i grmljavinu. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje radio televizije Stara Pazova.